Međunarodni dan žena 8. mart sugrađankama je čestitala gradonačelnica Jasmina Palurović uz podsjećanje da je 20. vek bio vek borbe za politička prava žena i naglasila da je sada na ženama da u potpunosti ostvare stečena prava i uzmu ravnopravno učešće u društvenom i političkom životu. Uz želje da budete žive, zdrave, a pre svega voljene. Dan žena 8. mart proslavlja se dugi niz godina, ali ženska prava i borba za rodnu ravnopravnost je postala aktuelna tek poslednjih nekoliko godina. U prilog tome ide i odluka Vlade Republike Srbije da ove godine na izbornim listama bude 40% žena. To govori o tome da se i žene moraju aktivirati u svim javnim funkcijama, da budu vidljive i da budu prepoznate kao lideri i kao neko ko vodi računa ne samo o porodici, već i donosi odluke na važnim funkcijama koje se obavljaju kako u gradu, tako na republičkom nivou. Grad Kruševac je poznat po tome što u fokus stavlja žene i njihovo učešće u političkom i javnom životu. Lista Srpske napredne stranke za ove izbore ima preko 40% žena u svom sastavu. Tako da svim ženama koje aktivno učestvuju želim da budu još aktivnije, vidljivije, da pokažu svoje znanje, svoje umeće. Savet za rodnu ravnopravnost kao radno telo Skupštine grada Kruševca prati ostvarivanje politike ravnopravnosti polova u svim oblastima. U ovom sazivu Savet čini 7 žena i 2 muškarca koji su inicirali usvajanje Evropske povelje o rodnoj ravnopravnosti na lokalnom nivou kao polaznog dokumenta za izradu akcionog plana za unapređenje položaja žena Kruševca i ostvarivanje ravnopravnosti polova. Brojne su aktivnosti kojima se grad Kruševac kroz Savet za rodnu ravnopravnost bavio. Među njima su radionice koje su sprovodili Kancelarija za mlade i Centar za žensko preduzetništvo u okviru regionalne privredne komore, aktivno učešće u kampanji 16 dana aktivizma protiv nasilja nad ženama, realizacija projekta Uključi se i iskoristi šansu novim znanjima i veštinama do boljeg života žena sa ruralnog područja grada Kruševca. Moram da napomenem da je u prethodnom sazivu bilo preko 30% zastupljenosti žena u javnom i političkom životu, a da ove godine taj procenat iznosi preko 40%. I da poručim ženama da budu vidljive svakog dana, da budu vidljive na svojim funkcijama, da budu aktivne i prepoznatljive, a da o ravnopravnosti i o pravima žena ne govorimo samo 8. marta, već svakog dana. U narednom periodu očekuje se i donošenje odluke o obrazovanju komisije sa preciznije definisanim nadležnostima u odnosu na one koje trenutno ima, sa ciljem efikasnijeg ostvarivanja uloge Saveta za ravnopravnost polova kao mehanizma za rodnu ravnopravnost.